Poštovani gledatelji, želim vam dobroveče i dobrodošli u 213. izdanje emisije Sredinom sedmice. Rekonstrukcija službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Tuzla, otvaranje novih ambulanti, nastavak procesa informatizacije, samo su dio planova koji su bili najavljeni za ovu godinu. Moj gost večeras je primarius dr. Suad Bijedić, novi direktor javne zdravstvene nastavne ustanove Dom zdravlja, dr. Mustafa Šehović Tuzla. Želim vam dobroveče, čestitke na imenovanju. Dobroveče vama i gledalcima i hvala na čestitkama. Oni koji nisu pratili emisiju Sredinom sedmice, dakle od samog njenog početka, zasigurno da možda i ne znaju da ste vi, hajde da kažemo, bili pomoćnik direktora za medicinska pitanja i da ste jako dugo već u oblasti zdravstva. Pa ja u Domu zdravlja radim, evo, 31. godina da sam u zdravstvu. U hitnoj medicinskoj pomoći sam radio neke 23, 24 godine. 8 godina sam bio pomoćnik direktora, medicinski direktor i evo od prije mjesec dana na mjestu direktora Doma zdravlja Tuzla. Teren vam nije nepoznat? Teren mi nije nepoznat u svakom pogledu, niti u pogledu rada i organizacije Doma zdravlja Tuzla, kao ni ovaj drugi teren, sam grad Tuzla i sve mjesne zajednice, sve sredine Doma zdravlja Tuzla, jer malo je tih prostora na koje sa hitnomedicinskom pomoći nisam došao. Tako. Hajde da kažemo, jedan od najimpresivnijih projekata koji ste prije svega vi realizirali unutar Tuzlanskog doma zdravlja jeste sistem porodične medicine. Hajde da kažemo, već dugo taj sistem jako dobro funkcioniše. Jesmo li negdje dobili ono što smo htjeli? Je li to otprilike u konačnici onako kako treba da izgleda, kako je zamišljeno prvenstveno, ili vas čeka evo još puno posla? Porodična medicina je prvo jedan odličan projekat i u svakom slučaju treba nastaviti sa daljom realizacijom njega, mada je već na ovim prostorima živi neki 13 godina. Imamo dovoljan broj timova porodične medicine, osiguranici naši korisnici usluga su registrovani timove porodične medicine, mada kao i svakom projektu, bez obzira što živi nekih 13 godina, postoje određeni nesporazumi zbog svega, zbog navika, zbog drugačije organizacije Doma zdravlja Tuzla, navika koji su do sada osiguranici imali, ali mislim i po izjavama drugih da je Dom zdravlja Tuzla što se tiče samog projekta porodične medicine i porodične medicine u Bosni i Hercegovini broj 1. Hajde da kažemo, onako kada sa aspekta, ne znam, struke posmatrate primarnu zdravstvenu zaštitu, jesmo li sad sa ovakvim sistemom adekvatnije zaštitili zdravlje u primarnoj zdravstvenoj zaštiti? Pa, po mom mišljenju, od uvijek je bilo, sad je ovo, svi oni osiguranici koji do sada nisu imali priliku, imaju priliku da imaju svoga ljekara. Ne u onome smislu svojatanja, ali imaju ljekara koji bi trebao da poznaje kompletnu njihovu problematiku. Znači, ne samo problematiku njegovu, znači da kompletno anamnezu zna njega, njegove porodice i ono sve, tako da se ne ponavljaju. Postoje neka stanja, neke stvari koje su normalne za jednog čovjeka. Ako se javite drugom doktoru, on to treba iz početka da dijagnosticira i da utvrdi da je to za toga čovjeka normalno stanje. Zbog toga sam taj projekat porodične medicine daje puno prednosti, brže da se dođe do dijagnoze, praktično da se nastavi sa radom onda gdje se prethodni mjesec ili kada se već javio svome ljekaru stalo. Hajde da kažemo, evo iz tih nekih starih navika, dešavali se ipak da su ljudi na neki način i nezadovoljni zbog toga mijenjaju ljekare porodične medicine? Dom zdravlja Tuzla u godini dana ima oko 1.300.000-1.400.000 pregleda. 4.000 ljudi prođe dnevno kroz Dom zdravlja Tuzla, znači svakim danom, subote, nedelje, praznici. Bilo šta da radite u svom životu, morate imati nezadovoljnih ljudi. A sam čovjek ako je bolestan, on je nezadovoljan. Samo po sebi. Zbog toga zdravstveni radnici moraju imati malo više razumijevanja prema bolesniku, jer da nije čovjek bolestan, ne bi se obratio u zdravstvenu ustanu. Postoje određeni nesporazumi, oni se dešavaju, ne tako često, oni su ispod promilnih za sada. Gotovo zanemarivi, ali na neki način. Praktično zanemarivi, ali se dešavaju. Ne treba to kriti. Međutim, ono čime se ja ponosim, eto sad kao na novom radnom mjestu, jeste da nemamo za sada stručnih grešaka, što je najbitnije.
greške koje se dešavaju ako su uopšte, uvijek su u komunikacijske prirode. I to je... Da, to je vaš i prethodnik nekako rekao da je to jednostavno stvar na kojoj i dalje treba raditi, na toj nekoj bliskosti sa pacijentima, na ljubaznosti prema pacijentima. Mislim da je ta komunikacija da nam nedostaje svima. Kako zdravstvenim radnicima, tako i pacijentima, odnosno korisnicima naših usluga, jer uglavnom na toj relaciji nastupa problem. Kada se traži nešto što zadire pacijent, mislim da bi pacijent trebao da bude pacijenta, doktor, da se svako svoje radi, svoj posao, da i porodična medicina daje velike mogućnosti i šanse da se vjeruje tome ljekaru, da on radi određene dijagnostičke pretrage, da ga vodi ka ozdravljenju, odnosno nestanku te bolesti. Mislim da je to za sada glavni problem, ono što se dešava, i da se uglavnom pritužbe idu u tom smislu. Hajde da kažemo, zadržat ćemo se još malo na ovom sistemu porodične medicine. Jesu li svi timovi kompletni? Imali svaki tim dovoljan broj pacijenata? Znamo kada je bila ona preregistracija prije nekoliko godina da su jednostavno i sami ljekari morali imati tačno određeni broj pacijenata. Na neki način je to i potvrda koliko im se vjeruje i koliko su stručni. Jesu li svi timovi kompletni? Šta ako nisu u tim nekim situacijama, ako ih ima? Tuzla ima oko 130.000 stanovnika, 131.000, i registrovano nama se finansira po jednom timu na 2.000 osiguranika. Tako da imamo timova koji su izvan Tuzle, Dom zdravlja Tuzla radi i izvan matičnog ureda na 22 lokacije. Vi ne možete sada, ne nabrajam da nekoga ne bi uvrijedio, na ostalim lokalitetima koji su izvan Tuzle imati preko 800 osiguranika. Ali to ide, to je u korist osiguranika, a možda na štetu doma zdravlja Tuzla. Na neki način fizički je geografski nemoguće. Ako nemate na tome gravitacionalno područje, nemate više nego 800 stanovnika. Mi znamo da se i ljudi se doseljavaju, odseljavaju, mijenjaju se navike itd. Jedno je organizovati tim i popuniti tim na Slatini, da sad, ili na Senjaku, gdje možete apsolutno imati 2.000 osiguranika, pa imate dovoljan broj stanovnika u toj mjesnoj zajednici, ali je nemoguće izvan uže gradske jezgre da imate sada Husino, Kiseljak, par selo, Dokanj, Breške, prigradske mjesne zajednice gdje nema toliko stanovnika. Hajde da kažemo, jedna od tih frekventnih mjesnih zajednica svakako jeste mjesna zajednica Šiš selo. Oni trebaju dobiti svoju ambulantu. Kada je planirano? Jesu li odobrena sredstva? Dokle je došla procedura? Zahvaljujući, ja kažem, prvenstveno gradu Tuzli koji je i Domu zdravlja koji je, mi smo prepoznali taj problem, i Južne magistrale, prelaska ljudi preko Južne magistrale, rizika koji imaju, jer uglavnom se traži usluga, bila je u mikrostanici na području sela, je gotovi su građevinski radovi što se tiče ambulante, to je gdje se i pravi ova zgrada, gdje će biti mjesna zajednica. Sad idu, ja se lično nadao da će to biti projekat federalnog ministarstva, da ćemo uspjeti da uđemo u tu šestu fazu, međutim, po izvještaju je završena rekonstrukcija tih ambulanti, a to opet i njima se zahvaljujemo jer smo dosta uspjeli rekonstruirati skoro sve ambulante Doma zdravlja Tuzla. Međutim, ovo ćemo grad i ličnim sredstvima, vlastnim sredstvima, tako da do nove godine bi trebala da proradi na tom lokalitetu, da proradi ambulanta. Možemo li sada, kada posmatramo sliku ambulanti, rekli ste, dakle, na koliko lokacija se radi izvan same matice ili izvan doma zdravlja, možemo li negdje reći da u postojećim ambulantama imamo dobru, hajde da kažemo, savremenu zaštitu, prije svega mislimo na materijalno-tehničke uslove. Je li ostalo negdje da još nešto nedostaje? Što se tiče same opreme, ona je i ovim federalnim projektom standardizirana, tako da ono što sve treba da ima ambulanta porodične medicine imaju i u tim ambulantima, isto kao što ima u sjedištu. Tako da nema bojazni što se tiče osiguranika da će dobiti manje kvalitetnu zdravstvenu uslugu u toj ambulanti nego u sjedištu. Lično nisam zadovoljan sa brojem ovih ambulanti. Mislim da se treba raditi, naći jedan lokalitet gore prema Grabovici, jer je gore veliko naselje i udaljenost. Isto ovamo prema Rasovcu. Na tom lokalitetu bi trebalo raditi. Vi znate da je otvorena ambulanta u bolnici Kreka, mjesnoj zajednici Solana, isto nije postojala. Na ova dva lokaliteta u narednom periodu nekom vi ćete
to u svakom slučaju znati, ali to je naš plan i vizija razvoja doma zdravlja dalje, da budemo što bliže osiguraniku. Hajde da kažemo jednu rečenicu, opet pozvaću se na vašeg prethodnika. Kada smo isticali dobre karakteristike i ono što krasi dom zdravlja, on je kazao, dom zdravlja u stvari čine ljudi. Hoćete li negdje nastaviti sa tom politikom? Koliko je važno to usavršavanje, koliko se vi danas dičite svim tim bogatim kadrovima koje imate evo pod svojim krovom? Pa evo, ja u svakom slučaju pozdravljam ovom prilikom doktora Brigića, želim mu da dugo prima penziju. Radili smo evo zadnjih 8 godina zajedno u timu. Ono što čini kvalitet doma zdravlja jesu apsolutno ljudi. Vi možete na bilo kome lokalitetu raditi i u bilo kakvim uslovima, možda neće biti adekvatni uslovi, ali ako imate kvalitetne ljude, ono čime se mi ponosimo, ti 750 uposlenika, od čega je 200 ljekara različite specijalnosti, 350 medicinskih tenčara, to je u svakom slučaju jedan kvalitet i garancija kvaliteta za ove građane Tuzle da će imati kvalitetnu i adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Hajde da kažemo, u okviru tog usavršavanja određeni, hajde da kažemo, profili, određeni kadrovi se usavršavaju. Svaki čovjek ima nekakvu ličnu potrebu za usavršavanjem, za obrazovanjem. Negdje ta radna mjesta iziskuju takvu vrstu obrazovanja, negdje ne. Šta u tim situacijama? Šta radite? Što se tiče planiranih usavršavanja, ljude koji su planirani da idu na specijalizaciju, oni kada se vrate, kad završe specijalizaciju, dobiju radno mjesto. Međutim, ima i određeni usavršavanja koje su za vlastite potrebe. Prema tim uposlenicima, ako su oni uposlenici doma zdravlja Tuzla ili bilo čega drugog, nemamo obaveze ukoliko ne postoji potreba za novi i sistematizacijom, nije predviđeno takvo radno mjesto. Dakle, evo, ta procedura, dakle, hajde da kažemo, nije maglovita zakonskim propisana, je li tačno utvrđena? Pa ona nije ušte, što vi kažete, nije ušte maglovita, ona je vrlo transparentna. Ono što vam treba od kadra, mi šaljemo i planiramo njihovo finansiranje iz vlastitih sredstava. Ljudi idu u škole i završavaju škole mimo potreba doma zdravlja Tuzla. Znači, to nije potreba u tom momentu. Ako se ukaže za godinu, za dvije, mi ćemo uvijek gledati da iz postojećeg kadra koji ima adekvatnu školsku spremu, da ga prebacimo na to radno mjesto. Po pitanju kadra, evo, da li domu zdravlja nešto nedostaje? Trenutno smo, što se tiče kadra, zadovoljni. Znači, apsolutno imamo dovoljan broj, ono što smo i na početku rekli, dovoljan broj timova porodične medicine. Međutim, ono što je neizvjesno i što je zakonom od prošle godine, negdje od augusta mjeseca, gdje je konstitutivno specijalistička služba, ona praktično ne pripada domu zdravlja Tuzla, ona bi trebala da pripadne bolničkom dijelu, to je interno, očne, ušne, kožno, tako dalje, ako sam skraćenim nazivom, da se kolegama izvinem ako su, ali je trenutno njihovo finansiranje su lokacijski smješteni u domu zdravlja, a zakonski bi trebali da pripadnu u bolničkom dijelu. Šta će novi federalni ministar i koju će uredbu donijeti, to ćemo vidjeti. Da. Veliki broj medicinskih sestara ili drugog medicinskog, hajde da kažemo, osoblja i kadra napušta Bosnu i Hercegovinu i ne dešava se to samo u Bosni i Hercegovini. Dakle, evo, Hrvatska ima također isti problem, Srbija također. Kakva je situacija u domu zdravlja? Susrećete li se sa ovim problemom odlaska kadra? Čujem i vidim i znam da određeni broj svih medicinskih profila kadrova napušta Bosnu i Hercegovinu, mladih ljudi školovanih. Za sada mi u Domu zdravlja Tuzla imamo sreće i kod nas se traži jedno mjesto više. Još uvijek svih profila i svih drugih ustanova, zdravstvenih ustanova, ne samo sa našeg kantona, svakodnevno imamo zahtjeve za prijem u Domu zdravlja Tuzla. Tako da za sada nemamo. Možete pokriti, jel? Potražnja je velika. Puno je veća, trenutno je veća ponuda nego što je stvarna potražnja Doma zdravlja Tuzla za novim uposlenicima. Ono što svakako jeste, hajde da kažemo, negdje dugoročan problem, mada se jako puno i godinama se radilo na rješavanju tog pitanja, to jeste ono vađenje nalaza u jutarnjim satima. Nekako uvijek kad čovjek uđe u onaj prvi hol gdje su dakle svi ti šalteri, uvijek naiđe na, hajde da kažemo, negdje 700 do 800 dakle naših sugrađana. Radi se na tome. Dijagnostičke pretrage u laboratoriji.
su uglavnom se završe od 7 do 9. Znači, i svi nalazi koji su rade taj dan izdaju se osiguranicima. Do poboljšanja, ono što je naša sljedeća vizija jeste da, i moja, jeste da se nalazi vade kod ordinirajuće ljekara, da se radi u centralnom laboratoriji sa informatizacijom koja je u toku. Kako mašina bude radila nalaze, ti bi nalazi trebali i već su stvoreni uslovi za LIS laboratorijski informacijni sistem i AIS-u koji smo mi ušli, ambulantni informacijni sistem, da bi ti nalazi mogli da budu kod ljekara. Stvoreni su svi preduslovi, tako da sada, ali i to se nadam da bi do kraja ove godine da bi mogli biti, znači da ne bi više osiguranik morao da dolazi po nalaze, nalaz kako mašina uradi u laboratoriji, bit će kod ordinirajućeg ljekara. Neće se raditi dupli nalazi, neće biti gubitka nalaza, neće biti ni oni nalazi, imamo mi da se nalaz uradi pa da se malo sjede kod komšija pa da se nalaz proanalizira, nikad ne dođe do ljekara, kada ga trebate sljedeći put nalaz izgubljen, tako da se nalazi i dupliraju i ovo sve. U svakom slučaju, neki način skraćen njegov put. Pa u svakom slučaju će biti skraćen put, puno bolja evidencija, tako da će imati sve ono što je urađeno za toga osiguranika, da će on imati sve do tu kartonu, ono što se možda do sada i gubilo nije, ili nije došlo do njegovog ljekara. Krajem 2014. godine nekako smo na sav glas, mi posebno u medijima i mi koji vas pratimo, najavljivali rekonstrukciju službe hitne medicinske pomoći. Dokle, kada počinje, jesu li obezbeđena sredstva? Tada je bilo rečeno da, već nekad davno je obećano da idu sredstva grada. Prvo, kada se krenulo u tu uopšte priču, zakonska procedura nije dozvoljavala da se sredstva osiguranika troše za tu svrhu. Znači, moralo je osnivač i što je urađeno u budžetu grada Tuzle ove godine su to planirana sredstva. Ono što ja znam, zahvaljujući i gradskom vijeću i svima, sredstva su obezbeđena. Prije par dana je došla i informacija da su sredstva operativna, tako da se mora sad se krenuti u ono što je zakon o javnim nabavkama predviđa, da se projekat imamo koji je urađen prije 4-5 godina, kada ste i vi to saznali i objavili, da je to gotovo, da je urađeno, sada ide tako da se nadajući, onaj najcrniji scenariju da bude, da bi do kraja godine trebalo da dođe do rekonstrukcije hitne medicinske pomoći. To je sadašnji prostor u kome radi hitna medicinska pomoć i kada uđete na vrata lijevo, prostor koji je nekad koristila ortopedija kliničkog centra, to je prostor doma zdravlja, tako da bi se taj kompletan prostor ide u rekonstrukciju i građevinski radovi trebali biti gotovi do kraja godine. Osim, ajde da kažemo, tog lijevog prostora, šta su ono neke ključne promjene? Šta kaže taj projekat? Da malo podsjetimo građane. Ključno je ono što smo mi do sada improvizovali, urgentni dio, opšti dio. Ono što je do sada bila potreba jeste, s čime se ne slažem dok sam i tamo radio i sada na ovom mjestu, jeste da nam djeca ulaze na ista vrata, tamo gdje dolazi i trauma i to, i ne trebaju djeca, imaju traumu. Svi smo djeca od ljekara, samo pojave kad mu kažete. Da, konačno neko o tome razmišlja. Uvijek je bilo prema tome da se odvoje djeca, da na poseban ulaz ima za djecu, da se urgentni dio, opšti dio, tako da će se stvoriti bolji uslovi, brža protočnost osiguranika, tako da u svakom slučaju na kvalitetu će se dobiti. Započeli ste sa procesom informatizacije i sada vidimo kada vadimo nalaze da se to elektronski obrađuje, dakle, da, evo, nije onako, hajde da kažemo, sestre su i ranije pisale, dakle, određene dokumente. To je negdje dugoročan proces. Dokle se došlo? Znači, šta je ovaj drugi dio koji je ostao? Praktično, ono što je ostalo jeste da se to sve uveže. To je, međutim, pošto je projekat federalnog ministarstva, server bi trebao da bude, odnosno centralna pamet, da pojasnim onima koji se razumiju tu terminologiju, trebala biti u Zavodu zdravstvenog osiguranja, tako da se uveže i Dom zdravlja Tuzla, klinički centar, kompatibilni su sistemi koji informatički sistemi Doma zdravlja Tuzla i kliničkog centra, tako da se neće dolaziti da ćemo moći da povučemo podatke one koje osiguranik ima. Znači, znači se kad dođemo ljekaru, jesmo li već osigurani? Nismo osigurani? Mi to već sada imamo. Znači, to je uvezano. Mi smo i u jedinstvenoj bazi. Dobro, to se na neke očiti preko knjižice. Dobro. Ja lično sad stvarno ne znam, vidi se, međutim ima određenih problema sa poreskom koja ne usklađuje sa Zavodom zdravstvenog osiguranja, pošto sam donedavno bio i u Zavodu zdravstvenog osiguranja, ne usklađuje bazu podataka, tako da
da ne uplaćuje doprinose, a još uvijek ostao na osiguranju, ali uvijek mi možemo sve osiguranika koji su u Zavodu zdravstvenog osiguranja da povučemo u Domu zdravlja, znamo sve timove gdje je ko registrovan i da li je osiguran. To je ono sad oni prvi podaci. Međutim, ono što sam i malo prije rekao, nama je daljni cilj da to bude sve na jednom mjestu, laboratorijski podaci, kompletna dijagnostika. Veza s apotekama? Veza. Generalno su stvoreni uslovi za takozvani elektronski recept. I preduslov je taj, tako da neće biti, do sada se uvijek negdje oko 10% recepata koji je napisan i poznavajući dosta praktično jedan mjesec se izgubi i negdje ne bude realizovan. I to ćemo znati da li je recept realizovan, kad je realizovan. Znači, informatizacija daje ogromne mogućnosti. To je nešto što je novo. Sve ono što je novo, svaka nova procedura je izuzetno i skupa, finansijski, tako da je to proces koji ide, ali u svakom slučaju mislim da smo na dobrom putu. Stalno nam se mijenjaju esencijalne liste lijekova. Imamo osjećaj svaki put kada dođe određena vlada, kantona ili federalna, mi imamo novu esencijalnu listu lijekova. Ako zanemarimo koliko je to opravdano ili nije, vjerovatno za određene stvari i postoje neki realni razlozi, koliko to ljekare u primarnoj zdravstvenoj zaštiti opterećuje na neki način i kako izbalansirati taj cijeli rad sa tolikim promjenama? Esencijalna lista treba da postoji, to je prvo. Da li u ovome obimu i koliko je to neka cijeni onaj koje donosi. Ali mišljenja sam da ne treba ovoliko, da ima puno tu nepotrebnih i komercijalnih stvari koje su na esencijalnu listu, koje opterećuju. Ono što opterećuje uposlenike Doma zdravlja Tuzla i ljekare jeste način plaćanja te esencijalne liste. Spojeno je poslovanje Doma zdravlja Tuzla s esencijalnom listom i probijanje nekog plana planiranih sredstava ide na teret Doma zdravlja Tuzla. Mi smo u prošloj godini oko 1.400.000 probili od plana. 10% je sada po nekom ugovoru ide na teret poslovanja Doma zdravlja Tuzla, što se ja apsolutno ne slažem. I to stvara određene nesporazume između osiguranika i davaoca usluga, u ovome slučaju zdravstvenih radnika. Zašto se trebamo zalagati svi i ovaj način. Na ovaj način apelujem da se odvoji esencijalna lista od poslovanja Doma zdravlja Tuzla. Jer mislim da nema dodirnih tačaka, apsolutno način plaćanja lijeka mora biti izdvojen od poslovanja zdravstvene ustanove. Da li je to Dom zdravlja Tuzla, klinički centar ili neki drugi dom zdravlja, jer onaj koji je donio esencijalnu listu moraju naći način na koji se ona finansira. Da ne bude, da ne stvara potrebe, jer ljekari nemaju čime, mi nemamo čime drugim liječiti nego lijekovima. Absolutno. I to je zvančno odobreno sredstvo na kojem se liječiti. Da li je sad, pokazuje se da je neki 90 maraka koji mi imamo na godišnjem nivou, to je neki 6 recepata, to je najprimitivniji oblik regulisanja pružanja zdravstvene usluge. Vi sa 6 recepata, ako imate da je dnevni prosjek 4000 osiguranika, oko 750.000 recepata na godišnjem nivou dobije Dom zdravlja Tuzla, znači svaki drugi bi mogao dobiti po jedan recept. I ne možete sa 90 maraka u vanbolničkom, sa ovakvom starosnom strukturom, oboljenjima i ovo sve na taj način ne može, sa ovako širokom esencijalnom listom. Mislim da je ona, ne da mislim, nego znao da je preširoka, preobimna, neplativa i ovakva neodrživa. Bez obzira što je evo sad nova vlada, novo ministarstvo stavilo van snage neku proširenu esencijalnu listu, ali tu da ima puno prostora za regulisanje esencijalne liste i ona neće stvarati nesporazume koji se trenutno dešavaju između osiguranika i zdravstvenih radnika. Evo, pitanje za kraj emisije. Šta biste još izdvojili iz svog programa, hajde da kažemo kako ste zamislili ovaj menedžerski dio, upravljanje samim domom zdravlja, evo, na početku svoga mandata. Ima li još nekih planova? Održati postojeći broj. Prvo, održati i isplati kompletan broj naših uposlenika koji je bilo 750 za 31.12. Medicinske procedure uvijek zahtijevaju nove ljude. Nastojati, vidjet ćemo u skladu sa finansijskim sredstvima koliko će to biti mogućnosti. Rekonstrukcija hitne, ŠI selo, što sam nabrojio, ova dva lokaliteta, tražiti sredstva za nove dvije ambulante, znači to je Grabovica i ŠI selo. Nešto što sam zaboravio istaći, to je
otvaranje stomatološke ordinacije u Lipnici, gdje je, zahvaljujući UNDP-u i federalnom ministarstvu, stomatološka stolica je došla, ona je već tu u domu zdravlja, ali tražimo adekvatan prostor gdje bi se moglo da se počne sa radom. Znači, to su okvirni neki planovi. Potrebe građana su to pretpostavljam iskivale. To su apsolutne potrebe građana. Potrebe su građana na svim lokalitetima, ali evo, mjesna zajednica Lipnica je dobila, zahvaljujući građanima koji tamo žive i njima, oni su tu stolicu dobili, tako da će ta stolica biti tamo lokacijski smještena. Hvala vam lijepa za gostovanje. Želimo vam puno sreće da se realizuje ovo što ste evo zamislili na početku. Poštovani gledatelji, bili ste uz novo izdanje emisije Sredinom sedmice. Gost emisije bio je primarius dr. Suad Bjerić, novi direktor javne zdravstvene nastavne ustanove Dom zdravlja dr. Mustafa Šehović Tuzla. Doviđenje.